Adaptacija gradske čitaone u Novom Pazaru, renoviranje sportske hale u osnovnoj školi u Osaonici, finansiranje različitih izložbi, opremanje kabineta za informatiku u osnovnoj školi Dositej Obradović, izgradnja mostova, ali i kompletnih osnovnih škola, kao i različite vrste donacija samo su neki od mnogih projekata Turske agencije za međunarodnu saradnju TIKA. Zamjenik predsjednika ove agencije, Mehmet Suraja Er, je obišao gradsku čitaonu u Narodnoj biblioteci, za koju je agencija izdvojila 36.000 evra. Grad Novi Pazar ima izuzetnu saradnju i sa ovom agencijom, ali i sa bratskim gradovima u Turskoj, kaže gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović. On ističe da o značaju ove agencije svedoči plaketa grada Novog Pazara, koju je TIKA dobila za izuzetan doprinos. Mi smo želili, ja mislim da smo u tome i uspeli, da postanemo most saradnje između Republike Srbije i Republike Turske, i to je želja i Novog Pazara, ali i celog regiona, da u budućnosti upravo budemo most saradnje, a ne raskrsnica koja će nešto odvajati. Dakle, mi povezujemo, mi ne razdvajamo i mi se borimo za ukidanje svih oblika predrasuda jednih od drugima, predrasuda između ljudi, predrasuda između gradova, predrasuda između država. I mislim da je ta politika prijateljstva jedina ispravna politika koja će i grad, ali i region i republiku voditi na pravom putu, a taj put je evropski put. Evropski Novi Pazar i evropska Srbija su prijatelji svima u okruženju. Svjesni smo važnosti Republike Srbije, zato je i nama važno da imamo posebno dobre odnose sa njom, rekao je zamjenik predsjednika Turske agencije za međunarodnu saradnju TIKA Mehmet Suraja Er. Još jednom da ponovim, dakle, nismo radili ovo ni zbog jednog naroda, jedne nacije, jedni ljudi, jedne partije, čak nismo ovo radili ime naše partije, naše vladajuće partije u Turskoj. Ovo je napravljeno zbog svih vas zajedno, da svi zajedno i u sreći koristite. Znamo da u Srbiji kod vas postoje, pošto je više partijski sistem, postoji više partija koje se na demokratski način bori između sebe. Drago nam je, jer u toj borbi sigurno će HR da izađe, neka se bore samo sa svojim pozitivnim pravim idejama, to je sigurno dobro za sve nas. Dakle, da se vratim još jednom, nismo napravili ovo ni zbog Srba, ni Bošnjaka, ni Albanaca, ni jedne, ni druge partije, ovo smo napravili zbog vas, zbog građana Novog Pazara, naravno sad će ga koristiti na najljepši mogući način, zahvaljujem se još jednom. Nakon obilaska biblioteke, predstavnici agencije TIKA su obišli Turski kulturni centar i institucije kulturnog centra čiju adaptaciju su pomogli različitim projektima. Agencija je porodilištu u opštoj bolnici donirala inkubator, a na sastanku sa čelnicima opšte bolnice dogovorena je mogućnost za realizaciju projekta izgradnje novog hiruškog bloka. Danas smo načeli temu oko izgradnje hiruškog bloka i dobili uveravanje od zamjenika predsjednika TIKE da ako uspemo da dostavimo adekvatno kvalitetan projekat za izgradnju hiruškog bloka, da ćemo u junu moći da apliciramo za novac koji treba da dobijemo od TIKE za izgradnju hiruškog bloka. Kolika je važnost tog hiruškog bloka, suvišno je govoriti, jer ceo region koji se leči ovdje u opštoj bolnici, oko 250.000 stanovnika, zaista vapi da ova zdravstvena ustanova dobije jedan takav kvalitetan hiruški blok. Također imamo projekat sedam vozila ambulantnih koje su u potpunosti opremljene, gdje će dvoje od tih sedam vozila dvoje da bude ovdje u Novom Pazaru. Također veoma smo srećni time što je gradonačelnik doktor i u saradnji sa njim možemo mnogo lakše da razvijamo projekte u zdravstvu. Turska agencija za međunarodnu saradnju i koordinaciju je formirana 1992. godine i predstavlja instituciju koja koordiniše aktivnosti tehničke pomoći Republike Turske. TIKA ima svojih 30 kancelarija u 26 zemalja i pritom je aktivna u približno 100 zemalja.